U dvorani Kulturnog centra Beograda i Domu omladine biće prikazano 35 dokumentarnih i igranih filmova o aktuelnim društvenim i političkim temama iz celog sveta od 2. do 7. novembra. Festival Slobodna zona otvorit će film Gde idemo sada libanske rediteljke Nadin Labaki. Slobodnu zonu svečano će otvoriti književnica Dubravka Ugrešić koja je odabrala 4 filma: Indignamos, Gospodin Lazar, Moje ime je Li i Tvoja lepota ne znači ništa. Na ovogodišnjem festivalu biće predstavljeno 28 filmskih autora sa kojima će publika moći da razgovara nakon projekcija. Ove godine se na repertoaru Slobodne zone nalazi festivalski hitovi kao što su Samo vetar, Marli, Fudbaleri, Buntovnici i Nije mi žao, a na repertoaru je i novo ostvarenje Margaret von Trota sa pričom o Hani Arendt i tezi o banalnosti zla. Među gostima festivala biće i hrvatska autorka Dana Budisavljević sa nagrađenim dokumentarcem Nije ti život pjesma Havaja.